vlasnici kluba dobili dozvolu da povećaju kapacitet stadiona Etihad. Fudbalski klub Manchester City planira da proširi stadion Etihad za još oko 7.000 mesta, prenose mediji na ostrvu. Manchester City je za renoviranje stadiona planirao investiciju od 300 miliona funti, a radovi bi trebalo da traju oko 3 godine. Građani su gradskom veću Manchestera podneli prijavu za proširenje stadiona Etihad sa 53.400 na oko 60.000 mesta. Rukovodstvo Manchester Citya je objavilo da planira proširenje severne tribine i između ostalog otvaranje nove klupske prodavnice, muzeja, kafića i hotela kapaciteta 400 soba. Etihad je jedan od 10 stadiona koji su prijavljeni u kandidaturi Velike Britanije i Irske za domaćine Evropskog prvenstva 2028. godine. Sizi renovira stadion izgrađen 2002. godine, a mi igramo na livadi iz 51. godine. Sramota.